Na proslavi oslobođenja Beograda 16. oktobra očekuje se i predsjednik Rusije, najavio srpski premijer Aleksandar Vučić. Nekadašnji direktor Savezne uprave carina Mihalj Kertes osuđen na 3 godine zatvora. U Banja Luci potpisan memorandum o saradnji Srbije i Republike Srpske u oblasti građevinarstva, urbanizma i prostornog planiranja. Na proslavi oslobođenja Beograda 16. oktobra očekuje se da će biti prisutan i predsjednik Rusije Vladimir Putin, a konačnu potvrdu njegovog dolaska imaćemo u utorak ili sredu, izjavio je danas premijer Aleksandar Vučić. On je rekao da se 16. oktobra očekuje dolazak u Beograd velikog broja visokih zvanica, dodajući da će Srbija umeti da proslavi godišnjicu velikog rata na najbolji mogući način. Želeo bih da vas obavestim da će između 16. i 18. decembra biti održan veliki samit u Beogradu, kojem će prisustvovati kineski premijer Li Keqiang. Prisustvovat će, kako stvari sada stoje, svi ili gotovo svi premijeri o kojima smo govorili, 16 premijera, moguće da bude i najmanje 18 premijera, jer i premijeri iz drugih delova Evrope se javljaju koji bi želeli da prisustvuju tom skupu, tako da će to u poslednjih 42 ili 43 godine biti svakako ubedljivo najveći i najznačajniji skup u Beogradu. Vučić je na konferenciji za novinare u vladi Srbije izjavio da je Južni tok dobar ugovor, a da li će biti realizovan isključivo zavisi od ruske i evropske strane. Vučić je istakao i to da je oko 28 miliona evra uplaćeno ljudima koji su pretrpeli štete u poplavama koje su proletos zadesile Srbiju. Upitan kada će početi da se primenjuje mera smanjenja penzija i plata u javnom sektoru, Vučić je rekao da ne zna. Prema njegovim rečima, Vlada Srbije će usvojiti rebalans budžeta za 2014. godinu i sredinom oktobra dostaviti ga Skupštini na usvajanje, a struja neće poskupeti do kraja grejne sezone, niti će biti restrikcije električne energije, najavio je Vučić. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i šef diplomatije Ivica Dačić rekao je u Njujorku da Srbija pozdravlja usvajanje rezolucije o stranim plaćenicima i poručio da je Srbija spremna da unapredi saradnju sa svim zemljama regiona i šire u borbi protiv terorizma. Rezolucija koja je usvojena poziva sve države da usvoje zakone po kojima će se pristupanje njihovih državljana džihadističkim grupama smatrati teškim kriminalnim delom. Srbija pozdravlja usvajanje rezolucije o stranim terorističkim borcima koja će, uvereni smo, dugoročno doprineti rešavanju problema terorizma u svim njegovim oblicima i pojavama, kao najozbiljnije pretnje međunarodnom miru i bezbednosti, rekao je šef srpske diplomatije u Njujorku. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je u Njujorku sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom o evropskim integracijama Srbije, dijalogu Beograda i Prištine, sanaciji štete posle poplava i drugim pitanjima. Bana je interesovalo i predstojeće srpsko predsjedavanje OEBS-om, a srpski predsjednik ga je obavestio o spremnosti države za preuzimanje predsjedavanja i kapacitetu da doprinese rešavanju kriza, posebno one u Ukrajini. U tom smislu je naglasio principijelnu podršku Srbije suverenitetu i teritorijalnom integritetu ove zemlje i u međunarodnim odnosima uopšte. Ban se zahvalio na doprinosu Srbije mirovnim operacijama UN-a i izrazio uverenje da će naša zemlja uspešno obaviti ovu dužnost. Direktor Kancelarije za Kosmet Marko Đurić smatra da priznanje nezavisnosti Kosova nikako nije opcija u dijalogu Beograda i Prištine, te da rezultat razgovora treba da bude normalizacija odnosa između institucija do te mere da niko od nas ne treba da se plaši za svoju budućnost. Jasno je da se ne slažemo oko statusa i da se nećemo složiti, ali to ne znači da nećemo sarađivati jer smo geografski, politički i istorijski upućeni na pronalaženje zajedničkog rešenja nekih problema. Uveren sam da je naša strana, a i Priština dovoljno politički i civilno razvijena da to i učini, izjavio je Đurić za prištinski dnevnik Koha Ditore. Upitan šta bi se dogodilo ako priznavanje Kosova bude uslov za članstvo Kosova u Evropskoj uniji, Đurić je izričit da priznavanje nije uslov i podsjeća da ni sama Evropska unija nije priznala Kosovo kao državu.
Ministarka bez portfelja zadužena za evrointegracije Jadranka Joksimović izrazila je uverenje da će Srbija otvoriti prvo pregovaračko poglavlje do kraja godine i ocenila da bi to predstavljalo dodatno ohrabrenje Evropske komisije naporima Srbije. Joksimović je rekla da je Srbija spremna za otvaranje poglavlja 32 o finansijskoj kontroli, da je svoju pregovaračku poziciju već pripremila i poslala u Brisel i da tehnički gledano ne postoji nikakav problem da to poglavlje bude otvoreno već u decembru. Srbija zaista jeste uradila dosta toga, nezavisno od činjenice da u Prištini nije formirana vlada i da nisu mogli da učestvuju, dakle, u tom političkom delu dijaloga. Mi smo neke tehničke aranžmane sami već napravili i ono što je bilo do nas uradili, tako da mi mislimo da ne bi bilo fair zadržavati prosto ono što jeste otvaranje poglavlja 32 zbog 35-ice, gde, kažem opet, prosto mi smo uradili što je do nas bilo, dobar deo, možda ne sve, ali zaista dobar deo. Tako da ja očekujem da ćemo moći da otvorimo, dakle, jedno od poglavlja. Svi funkcioneri koji obavljaju dve javne funkcije trebalo bi da se odluče za jednu, jer se ne mogu istovremeno jednako kvalitetno i odgovorno obavljati dva posla, izjavio je predsjednik Skupštinskog odbora za financije Veroljub Arsić. Voleo bih i kad su u pitanju druge kolege iz drugih stranaka da slede taj primjer, jer je teško odgovorno obavljati dve javne funkcije. Oni bi trebalo da se odluče hoće li da budu predsjednici skupština opština, direktori, poslanici i kakvu god odluku da donesu, ako se ne odreknu te druge funkcije, ona će trpeti, kazao je Arsić. On smatra da je bolje dati priliku nekome ko može da radi i unapredi rad nekog organa ili institucije, ukoliko se nalazi na njenom čelu. Specijalni sud u Beogradu osudio je na 3 godine zatvora nekadašnjeg direktora Savezne uprave carina Mihalja Kertesa zbog učešća u švercu cigareta tokom 90-ih godina, dok je zbog zastajalosti odbio optužbu protiv Siniše Stojičića, koji se tereti kao jedan od organizatora tog dela. Osim Kertesa, osuđen je i njegov bivši savjetnik Petar Milenković na 2 godine i 8 meseci zatvora. Na po 2 godine zatvora osuđeni su i bivši pripadnici ekipe vanrednih mera kontrole carina Nebojša Nikolić i Zdravko Hristov. Pored Stojičića, sud je zbog zastarelosti krivičnog gonjenja odbio optužbu i protiv bivšeg načelnika SUP-a Zaječar Nenada Živadinovića i vlasnika sokobanjske firme Dex Dejana Milenkovića. Srbija će od tranzitnih taksi i poreza od gasovoda Južni tok imati prihode od oko 300 miliona evra godišnje ili 7,7 milijardi evra u narednih 25 godina, rekao je portparol preduzeća Južni tok Transport Jasper Jansen. Na izgradnji srpske deonice Južnog toka, u koju će biti uloženo oko 2 milijarde evra, treba da bude uposleno oko 2.500 ljudi, rekao Jansen, i istakao da će Južni tok više nego bilo koji drugi energetski projekat obezbediti potrebe Evrope za gasom koje su u porastu. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je da će biti gasa za predstojeću sezonu grejanja, a da dodatni troškovi nabavke, ukoliko ih bude, neće bitno uticati na njegovu cenu. Od iduće godine biće drugačije, jer mora da se završi problem preduzeća u restrukturiranju, kazao je Bajatović i istakao da je, prema podacima Agencije za energetiku, najjeftinije grejanje na gas. Bajatović je najavio da postoje 3 scenarija, od kojih su 2 realna, a odluka o tome koji će biti sproveden biće doneta za koji dan. Jednog dana moramo i te probleme da rešimo. Mi dugujemo 633 miliona evra bankama, a nama duguju 1.100.000.000 evra, naveo je direktor Srbijagasa. Potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović i ministarka za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Srebrenka Golić najavile su u Banja Luci niz zajedničkih projekata i sastanak građevinara Srbije i Srpske u novembru u Beogradu radi dogovora o nastupima na domaćim i inostranim tržištima. Mihajlović je kao ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Golićeva potpisale su memorandum o saradnji 2 ministarstva u oblasti građevinarstva, urbanizma i prostornog planiranja, koji će omogućiti saradnju građevinskih preduzeća na tim projektima. Pokušat ćemo zajednički da pomognemo građevinsku industriju, da im damo vetar u leđa i omogućimo da zajednički nastupaju na drugim tržištima, a pre svega u Republici Srpskoj i Srbiji, rekla je Mihajlovićeva.
U okviru obeležavanja godišnjice iskrcavanja srpske vojske na ostrva Krf i Vido i 100. godišnjice od početka Prvog svetskog rata, delegacija vlade Srbije danas je položila vence na spomen ploču srpskim junacima u Guviji. Vence su i na spomenik junacima Drinske divizije i spomenik Janusu Janulisu na Krfu položili ministar odbrane Bratislav Gašić i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Gašić je naglasio da je današnji dan potvrda da sećanje na Drinsku diviziju prevazilazi prostor i vreme svoga trajanja i da su sloboda i čast srpskog naroda i države i srpskog vojnika iz vremena Velikog rata uzdignuti na pijedestal onih koji se pamte. Prema njegovim rečima, iako vojno i brojčano slabi, naši junaci iz Prvog svetskog rata su u hrabrošću, u srcu, verom u sebe i neizmrnom ljubavi prema otadžbini izborili nemoguće. Zahvaljujući svim neznanim i znanim junacima, njihova najveća žrtva je davanje života za svoju zemlju, je dužna poštovanja, rekao je Gašić. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom, duvaće slab do umeren istočni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevno od 20 do 24 stepena. U Beogradu u petak takođe umereno do potpuno oblačno sa kišom i pljuskovima. Minimalna temperatura biće 17, maksimalna dnevna 23 stepena. Budite informisani i putem sajta bktvnews.com.